Nastavlja se saradnja lokalne samouprave Pirota sa brojnim ministarstvima. Saradnja se ogleda u finansijskoj podršci za realizaciju infrastrukturnih projekata, socijalnoj zaštiti stanovništva, subvencijama za poljoprivrednike. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Pirota Vidojka Panajotovića, dobar potez lokalne samouprave bio je kupovina doma vojske. Rekonstrukcije zgrade finansira se preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije uz učešće grada. Smatram da bi do sada pala da nismo to uzeli. Ja se zahvaljujem Kancelariji za javno ulaganje i Ministarstvu građevine koje finansira ovaj treći sprat iz rekonstrukcije doma vojske. Biće to velelepni objekat u centru grada sa ogromnom kvadraturom što nam je potrebno. Pokazalo se i ono što smo kupili iz strelište gore Bužurato da će to i tekako biti potrebno u Pirotu. Planiramo, iskreno da vam kažem, da ćemo, planiramo da kupimo i ovaj ruinu od motela na Vrelu i smatram da ćemo, ako to uradimo, da će to biti isto jedan od objekata koji će biti izuzetno atraktivan za Pirot, jer smatramo da ga preuredimo, da napravimo kao što je karaula, ono što smo kupili u Dojeknicima i to je dobar potez. Za ove namene iz budžeta će biti izdvojeno oko 7,5 miliona dinara. Dve godine za redom, Ministarstvo za brigu o selu sufinansira kupovinu 15 kuća sa okućnicom na području grada za mlade bračne parove i samohrane roditelje. Ovo ministarstvo pomoglo je i organizaciju miholjskih susreta sela u Dojkincima sa 400.000 dinara. Dobra je saradnja sa Ministarstvom poljoprivrede, ističe Panajotović. Budžetski fond za poljoprivredu iznosio je ranije 200.000 dinara. I prošle godine i ove godine smo izdvojili 56 miliona. 54 miliona i 700 su subvencije. Znači, ostalo nam je oko 9 miliona 9.400. Očekujemo da ovaj mjesec, eventualno i sljedeći mjesec, i tu bi bilo kraj što se toga tiče, za ovu godinu. I mi vodimo računa da ne prekoračimo budžet, taj je budžet nas i kao što znate, mi delimo sredstvo na koliko imamo. Dok imamo planirano sredstvo, deli se ne uzima se, pa onda sljedeće godine iz budžeta, kad budemo doneli odluku u budžetu, onda se to isplaćuje. U toku je izrada plana i programa i na lokalnom i na državnom nivou za projekte koji će biti realizovani iduće godine u oblasti infrastrukture. Cilj je asfalt do svake kuće u gradu i selima, kaže Panajotović, dodajući da je za rekonstrukciju pojedinih deonica neophodna pomoć države. To je slučaj sa putem do Sinje glave i Pasjača, za čiju izgradnju je potrebno više od 150 miliona dinara. Na koji način i koji putni pravci će biti rađeni iduće godine, znaće se posle formiranja vlade, kaže Panajotović.